Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske predstavila je model finansiranja u bezbjednosti saobraćaja prema kojem bi se novcem od saobraćajnih kazni trebalo ulagati u bezbjednost saobraćaja. Prema predloženom modelu, 50% novčanih sredstava od kazni trebalo bi da ide Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske za ulaganje u opremu, 30% lokalnoj samoupravi, a 20% za provođenje strategije bezbjednosti saobraćaja. Ulaganje u saobraćaj treba da bude investicija, a ne trošak, poručeno je na skupu. Osnovna ideja, dakle, ovog naučnog skupa je kako i na koji način ulagati dalje u bezbjednost, da smanjite rizično ponašanje učesnika u saobraćaju, da bi imali što manje onih koji će koristiti na bilo koji način usluge sistema, odnosno zdravstva i tako dalje. Ako ne uložite u bezbjednost saobraćaja, ako nemate dovoljan broj stacionarnih radara, ako nemate kampanje za brzinu, ako nemate kampanje za pojas, a naravno sve to košta, ne možete ni popraviti bezbjednost saobraćaja.